Na juče održanim predsjedničkim izborima na teritoriji opštine Šid najveći broj glasova dobio je Aleksandar Vučić, 12.872 ili 72,51%. Kad su u pitanju parlamentarne liste, lista Aleksandar Vučić zajedno možemo sve ima 10.250 glasova ili 58,51%. Kako ocenjuje ove rezultate, rekao nam je predsjednik opštine Šid i poverenik Srpske napredne stranke Zoran Semenović. Pre svega želim da se zahvalim svim građanima opštine Šid na izuzetno velikoj izlaznošću na jučerašnjem danu, da se zahvalim u ime Srpske napredne stranke i predsjednika Aleksandra Vučića na velikoj predanosti, kao i na rezultatu koji je istorijski za šidsku opštinu, to je 12.852 glasa je osvojio predsjednik Aleksandar Vučić i tim postigao preko 72% od ukupno izašlih birača. Srpska napredna stranka je izuzetno zadovoljna i sa odzivom birača i sa ukazanim poverenjem, ali isto tako igrali smo jednu fer i poštenu utakmicu i zahvaljujem se svim našim političkim neistomišljenicima na jučerašnjem danu koji je protekao u fer i korektnim odnosima. Drugi po broju glasova je predsjednički kandidat Zdravko Ponoš sa 1861 glasom ili 10,48%, a treća Milica Stamenkovski sa 857 glasova ili 4,83%. Kad su u pitanju parlamentarne liste, druga je lista Ivica Dačić, premijer Srbije, sa 1784 glasa ili 10,18%, a treća lista Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, sa 1292 glasa ili procentualno 7,37%. Cenzus su u opštini Šid prešle i liste Nada za Srbiju, Srpska radikalna stranka i lista Zavetnika. Tokom izbornog dana obišli smo biračka mesta u opštini Šid i zabeležili šta naši glasači očekuju posle izbora. Nadam se bolje. Da? Biće bolje. I to je to. Sve najbolje kao što je počelo. Dobro, očekivamo da budemo živi, zdravi, da bude mira. Očekujemo neke promjene, nešto da se desi, nešto na bolje. Za omladinu, za društvo, za da bude bolje u sportu, za da deca uživaju na igralištima, da bude bolje finansijski. Obrađeni izborni materijal sa svih 39 mesta u opštini Šid predat je opštinskoj izbornoj komisiji i prosleđen RIK-u u Beogradu.